Ovogodišnji prinos pšenice je dobar, kažu mlinari. Na cijenu se dodaju, ne može mnogo uticati, ali očekuju dobru potražnju i prodaju. Pa cijena pšenice varira od kvaliteta. Znači, nije isto da li radite pšenicu sa 10% proteina ili pšenicu sa 18% proteina i tako cijena se razlikuje. Znači, ako vam kažem da ima pšenica od 150 eura do 250 eura, zavisi u kojoj kategoriji posmatrate tu pšenicu i za koje proizvode je namijenjena. Zbog nestabilnosti cijena i tržišta i berze, mi imamo skladišne kapacitete, mi ćemo po kvalitetu i količini sve svoje površine uskladišiti, u svoje skladište stav količine i onda ćemo da vidimo šta će dešavati na berzi. Imamo taj komoditet da imamo svoje skladišne kapacitete za sve količine. U Kozarskoj Dubici žetva je završena na oko 50% parcela, prinosi su i do 9 tona po hektaru. Mislim da će ovog trenutka cijena pšenice kretati tu negdje od 35 do 39, 40 feniga ovog trenutka. Ne znamo u narednom periodu će to padati ili će rasti, ali trenutno pada, hoće se zaustaviti pa krenuti rasti, to ne znamo. Poljoprivrednici iz Semberije i Majevice tvrde da neće pristati na cijenu nižu od 43 feninga po kilogramu pšenice. Jer pšenica je ipak prva novčana sredstva koju mi proizvođač treba dobijemo. Na kraju krajeva, ukoliko se ne desi u nekih 7 dana, ja pozivam institucije sve da se uključu u Republiku Srpsku, pa čak i predsjednika Republike Srpske, jer mi možda sa nekim rezervnim mišljenjem mislimo da samo on tu može riješiti, ovo se ne može riješiti na ovakav način, inače mi moramo izaći kao poljoprivrednici na ulicu ili nam recite da se više ne bavimo proizvodnjom pšenice, završeno. Niko se nije sjetio recimo da kaže da na Novosadskoj berzi, evo, na današnji dan ta cijena iznosi blizu 35 feninga, kada se dodaju troškovi amortizacije, transporta i vrijednosti PDV-a, ta cijena sigurno u Republici Srpskoj treba da iznosi 40 plus feninga, jer mnogima su puna usta hljebnog zrna koliko je važna strateški proizvod. A mi ovo sve govorimo o kratkoročnim mjerama od godine do godine kako formirati cijenu pšenice. Resorno ministarstvo obezbijedilo je 10 miliona maraka podrške za proizvodnju pšenice. Imamo cijenu pšenice veću nego prethodne godine. Ako na to dodamo našu podršku koja je 580 konvertibilnih maraka po hektaru, pretvorimo to po nekom prosječnom prinosu, to je sigurno minimum 10 feninga po kilogramu. Dakle, naši proizvođači, evo nek bude 35 feninga, 350 maraka po toni, nek bude ta cijena pšenice, oni već sa našom podrškom imaju 450 konvertibilnih maraka. Podsticaj ministarstva iznosi 580 maraka po hektaru.